Sveopšta solidarnost i socijalna pravda krase politiku socijalista, ali nažalost u takvom sistemu bez manjkavosti više ne živimo odavno. Lider socijalista Petar Đokić i kao opozicionar i učesnik u vlasti zna šta je potrebno da bi Srpska stala na noge. Za njega su pitanja ekonomske i socijalne stabilnosti iznad onih krutih političkih prepucavanja. Želimo da imamo jaka javna preduzeća poput Elektroprivrede Republike Srpske, šuma, željeznica, pošta. Želimo da unapredimo sve aktivnosti u Republici Srpskoj, da obezbedimo više radnih mjesta, više posla za ljude, da obezbedimo daleko više sredstava u budžet, kako Republike Srpske, tako i budžete lokalnih zajednica. Želimo da na principima slobode i ravnopravnosti gradimo svoju politiku i definišemo svoje stavove kao što smo to činili u prethodnim godinama. Socijaliste raduje što iz godine u godinu imaju sve veću podršku građana i novih članova. Đokić obećava da će se i dalje zalagati za prava najobespravljenijih, kojih je i najviše, ali i onih koji žele da svojim radom doprinesu u poboljšanju slike u društvu. Ne libe se u socijalističkoj partiji priznati da vlast u Srpskoj ima problema sa ogromnom zaduženošću, ali vjeruju da se mogu prevazići i ti problemi. Spas za privredu vide u novim investicijama. Želim reći da smo samo u ovoj godini imamo tendenciju rasta i razvoja industrijske proizvodnje, skoro svih sektora industrijske proizvodnje, da su te stope rasta u ovoj godini veće nego u 2014. godini u odnosu na 2013. godinu i da je to jedna tendencija rasta i razvoja. Republika Srpska, ako samo gledate vrijednost njenog bruto domaćeg proizvoda od 2005. godine do danas, on je udvostručen u vrijednosti. Prema tome, na taj način je jasan pokazatelj da se Republika Srpska razvijala u prethodnim godinama. Rođendanu socijalističke partije prisustvovale su i delegacije partija sa kojima su u koaliciji SNSD, a koju je predvodila međunarodni sekretar ove partije Željka Cvijanović, DNS-a na čelu sa predsjednikom Markom Pavićem, predstavnici radikala koji su zajedno na listi sa socijalistima u Narodnoj skupštini, kao i predstavnici Saveza sindikata, Unije udruženja poslodavaca, Privredne komore i međunarodnih organizacija. Iz opozicije niko nije prisustvovao, jer nisu bili ni pozvani.